Ukrajinske bezbednosne službe saopštile su da su uočile neuobičajene aktivnosti ruskih borbenih aviona na teritoriji Belorusije, što može ukazivati na to da Rusija pokušava da zaštiti svoje avione od ukrajinskih napada. Pre svega radi se o vrednim lovcima MiG-31K za koje ukrajinska strana tvrdi da su prebačeni u Belorusiju tokom ove nedelje. Iako ti avioni nisu primećeni na beloruskom tlu od aprila 2023. godine, 10. oktobra su sleteli na aerodrom Mačulišći. Poslednje zabeleženo kretanje aviona dogodilo se u 15 časova i 10 minuta po lokalnom vremenu 10. oktobra, saopštila je Beloruska grupa za praćenje vojnih aktivnosti. Neočekivani dolazak ruskih aviona u Belorusiju izazvao je spekulacije među ukrajinskim zvaničnicima i vojnim analitičarima. Jedan od mogućih razloga za premeštanje borbenih aviona u Belorusiju jeste da Rusija pokušava da ih zaštiti nakon uspešnih ukrajinskih napada na ruske aerodrome. Broj MiG-31K aviona je ograničen i važno je da se čuvaju na sigurnom, navode stručnjaci. Na početku ruske invazije na Ukrajinu, Rusija je imala 12 aviona MiG-31 u službi. Međutim, ukrajinski napadi dronovima oštetili su jedan avion, a prema dostupnim informacijama i drugi avion ovog tipa je pretrpeo oštećenje. Ukrajinci su izveli još dva napada na ove avione, a 15. maja u jednom od tih napada uništene su dva MiG-31. Postavljanje aviona u Belorusiju također ih približava liniji fronta, proširujući njihov borbeni domet, objašnjavaju vojni eksperti.